to su ovi sa svetlim. Ni. Evo i Tuluš. Evo ovdje šta je? Ovo je još ništa. Da zvon otvorim. Ima li jedna puštenih kuća? Pa ima, generalno ovaj gornji dio je malo više zapušteni, odnosno dole su uglavnom više ovaj, kuće naseljene. A dolaze ljudi, šta znam, ovaj, to ovdje se obnavljaju, na primjer, prozori. A ima i novih, vidiš? Da, ima, ima. Tu sad beše desno se skreće e, za... Ovo je škola. A, eto je škola. A ovdje desno je put. Česma, radi voda. Ovdje su ima. Zatvorili. A, nema. Evo, ako hoćete, možemo tu da se parkiramo, bukvalno je ulica. Tu se ide za... Da, ali kratka je ulica. Znam, još sam milion puta i tam.